brojati dolaske i noćenja turista, da trebamo težiti ravnomjernom cjelogodišnjem razvoju turizma. I ono što nas veseli, odlični su i rezultati u predsezoni, sad su dobri rezultati isto i za samoj špici sezone, a i naravno... Špici je nas bio samo 1%. Ne, u špici vam imamo prilike dolazaka znači, na istoj razini za kolovoz kao što je bilo 2019. a u srpanj imamo 2% više. Je li onda to špica podbacila? Špica ne, nije podbacila špica, imamo ravnomjerni broj, znači isto što smo imali broj turista koji je 2019. Mi smo to više puta govorili, vaše pitanje da li nam treba više turista sada kroz srpanj i kolovoz, moj odgovor je uvijek bio ne. Upravo zato što težimo održivom turizmu. Znači, moramo voditi, zato idemo i zakon o turizmu koji će gledati točno koliko imamo resursa, dakle i električne energije, struje, dakle vode u vršnom opterećenju i za lokalno stanovništvo, da nemamo isključivanje električne energije, da nemamo vode i tako dalje. Dakle, upravo zato nam je cilj da idemo u održivom turizmu.